Dođi u Kaštela, tamo te čekam ja, u maloj bačici na obali. Kaštela su grad između Trogira i Splita u Kaštelanskom zaljevu. Dug je 17 km, a sastavljen je od 7 manjih naselja. Kaštela su 7 mjesta, ali status grada smo dobili 1993. Po zadnjem popisu stanovništva premašili smo 35.000 stanovnika, što znači da spadamo u grupu većih gradova. No otkud baš 7 Kaštela? Je li to zbog 7 patuljaka, 7 smrtnih grijeha, 7 samuraja? Imamo 16 utvrda, ali se u biti formiralo 7 naselja oko tih utvrda. Svi imaju različito ime i isto prezime. Kaštel Sučurac, Kaštel Gomilica, Kaštel Kambelovac, Lukšić, Kaštel Stari, Kaštel Novi, Štafilić i tako dalje. Ali ima u biti 16 utvrda i više, neke nisu sačuvane. Tih 16 utvrda, palača, izgrađeno je krajem 15. stoljeća, a oko 7 od njih nastaju naselja. Tako i ime Kaštela potječe od latinskog castellum, u značenju utvrđeni dvor, zamak, tvrđava ili kula. Ovaj kraj ovdje je kultiviran još u antičko doba, s obzirom da se nalazio između dva antička grada, Salone i Trogira, u dnu zaljeva. Sve do vrha brda su podzidi i terase i ovo je sve bilo prekriveno maslinama i vinogradima još je 2000 godina. A inače, Kaštela su u srednjem vijeku nisu postojala uz more, već su postojala sela na padinama ovog brda Kozjaka, da bi na kraju zbog turske opasnosti, kad su Turci uzeli Klis 1537. zbog njihovih pljački i prodora u Kaštelansko polje, odlučeno je da se izgrade kašteli u moru i tako su nastali, kasnije su se seljani spustili u te zaštićene, utvrđena mjesta zbog turske opasnosti. Zbog svoje plodnosti za Kaštelansko polje se čak govorilo kao o Egiptu Dalmacije. Andrija Kačić-Miošić spominje Kaštela u jednoj pjesmi Lipo ti je pobre pogledati od Solina do grada Trogira, ter Kaštila divno razgledati koja nosu prilika misira Egipta. Kaže, to je polje ravno i široko, ne može ga pridlegati oko i tako dalje i tako dalje. Kaštel Sučurac je kroz cijeli srednji vijek bio najnapučeniji, to jest stanovnika je bilo koliko u svih ostalih kaštelima zajedno. I jezgra mu je prilično sačuvana. Sučurac ima najstariju kulu, najstariji je kaštel u stvari, kulu iz 1392. Onda je 1475. splitski nadbiskup Averoldo dogradio jedan dio, da bi konačan oblik selo dobilo 1509. Nakon što su Turci spalili drvene kuće oko mjesta, sve je utvrđeno bedemima i jezgra unutar tih bedema je možda najsačuvanija od svih kaštela. Nalazimo se ispred kaštela Gomilice, kaštela Benediktinki, drugi kaštel po redu od Splita i područje kaštel Gomilice je kralj Zvonimir dao splitskom benediktinskom ženskom samostanu. A kaštel iza nas je izgrađen 1545. i u njega je preselilo oko 16 obitelji iz sela Kozice koje je ležalo na padinama Kozjaka iznad nas. Kaštel je izgrađen u moru sa kamenim mostom koji je na kraju imao drveni pomični most za zaštitu, naravno, od Turaka, kao i svi ostali kašteli. Kaštilac, inače zovemo Kaštel Gomilički kaštel, je u najlošijem stanju, zbilja od svih ostalih 7 kaštela, to je od ostalih 16 utvrda. Ali se lagano obnavljaju svaka po redu, tako da vrlo vjerojatno će, nadamo se, doći red i na Kaštel Gomilicu. Pogotovo je oštećena prilično sa južne morske strane, de facto se raspada. Splitski plemići i zemljoposjednici braća Kambi 1589. godine su na otočiću izgradili kaštel cilindričnog oblika, jedini takav u kaštelima. Ovaj je kaštel jedinstven po činjenici da su u njemu i seljaci iz starohrvatskog sela Kruševika 1525. godine izgradili 2 kaštela, Veliku i Malu Pišker.
A danas je kaštel Kambelovac jedinstven i po klapi Kambi. Klapa Kambi postoji u kaštelu Kambelovcu od 86. godine. U početku je klapa sastavljena od samih članova iz Kambelovca. Hvalile se kaštelanke, da su lipjenek Splićanke, ali Sveti Duje neće ni da čuje, ajme čaču mu ja. Možemo li konačno riješiti ovu zagonetku? Tko je zgodniji, Splićanke ili Kaštelanke? Ej. Ima li istine da su Kaštelanke lipše od Splićanki? Kaštelanke su opasne. Ta priča još varira iz doba Mlečana kad su za vrijeme dok su Turci napadali, odlazile bi u polje i dio njihove nošnje bila je britva. Tako su se branile. Valjda je to ostalo i do danas. Trogirski plemići Nikola i Jerolim Vituri dobili su 1487. godine dozvolu od mletačkog dužda da izgrade dvorac Kaštela uz more kako bi zaštitili obitelj i težake iz sela Ostrog na grebenu Valva. Ono što smo nedavno gledali emisiju Sulejman Veličanstveni, upravo ovaj objekt je zgrađen za takvog veličanstvenog, bolje rečeno za obranu takvog Sulejmana. Tako su i nastala, zahvaljujući njemu, pod navodnike, nastale su kaštela. Ovaj dvorac u stilu raskošne renesansne palače završen je 1564. i danas je kulturno središte grada u kojem se održavaju izložbe, koncerti, kazališne predstave, a uz njega je vezana i legenda o Miljenku i Dobrili, kaštelanskom Romeu i Juliji, čija je ljubav, iako okrunjena brakom, završila tragično. Njen otac, koji je bio tako poprilično tiranski nastrojen, odlučio je napraviti spačku. Navodno je prihvatio njihovo vjenčanje i onda je Miljenka ubio tu na mostiću. Nakon toga ona se razboljela i umrla, izgubila je razum. Inače, kaže stara priča da u Kaštilima ne možeš ostariti, a ne poluditi, jel? Za one koji ne znaju kako se u Kaštilima priča, evo par besida. A? Ne, nije. A? Molim. Razumio sam. Splićani nam se rugaju da smo Bugari zbog prezimena, jer uglavnom kaštelanska prezimena sva završavaju na ili ov ili in. Rokov, Pavlov, Markov, Luketin, Pavelin i tako dalje, ali nismo Hrvati. Inače, sve župne crkve u Kaštelima su uglavnom iz 17. stoljeća, barokne, zbilja velebne i bogate građevine, jer je tada Dalmacija u stvari doživljava jedan procvat, jer je ponovno osvojen Klis od Turaka i prestale su opasnosti. Dakle, ljudi su se mogli ponovo posvetiti kulturi, umjetnosti, a ne isključivo fortificiranju tih naselja za obranu. Kaštel Stari, to je najstariji kaštel od ovih donjih kaštela. Njega je Koriolan Čipiko 1474. ishodio dozvolu za izgradnju i utvrdio selo, ali je pomogla im mletačka vlast za opće dobro. Trogirski vlastelin Pavao Antun Čipiko 1512. godine dao je izgraditi kaštel u obliku četverokutne kule s obrambenim zidom s istočne, sjeverne i zapadne strane, a s južne strane morem. Današnji kaštel Novi. Sljedeći je Štafilić, isto tako imenovan po trogirskoj plemičkoj obitelji Štafileo, čije grb su dva grozda i listovi vinove loze, jer je štafile na grčki znači grožđe. Dakle, vrlo vjerojatno je čak obitelj možda i grčkog porijekla. U kaštel Štafiliću je isto tako jedna od najstarijih maslina u Europi, sigurno najstarija u Hrvatskoj, posađeno prije 1500 godina u vrijeme kad je Bizant vladao ovim prostorima, u vrijeme cara Justinijana, kad je Aja Sofija građena i ona još uvijek daje plod, jer maslina praktički živi vječno. Imamo i
puno usporedbi maslina sa majkama, na primjer, da se maslini čovjek uvijek može vratiti, jer čak i zapuštena, nakon nekog vremena kada se čovjek posveti, opet daje plod i jednostavno besmrtno stablo. Za nas u Dalmaciji u biti možemo reći sveto drvo. Ženu možemo usporediti s vinogradom, jer u njemu je svaki dan ima nekog posla i ako nisi tu svaki dan, bye bye. It's gone. Ovo nigdje nema, samo u Kaštelima. Ja sam Dinovac, svoj Hajdukovac, ima za Split navijaju ovo ono, zgadilo nam se kad su počele svađe. Kad smo mi ovo stavili, dolazu ovdje i Torcida i Bad Blue Boys i ugošćuju jedni druge prijatelji, znači može se i na drugačiji način. Gledamo zajedno utakmice. Naša udruga nas je ujedinila i nema lažnih članova. I svi smo mi više manje invalidi Domovinskog rata, tamo ima i lažni i nelažni. A u ovoj našoj udruzi nema niti jedan lažni. Do jedan je nezadovoljan. O kaštelima u javnosti češće čujemo u kontekstu zagađenja. Kaštela su stvarno sinonim za zagađenje, kao što je bio i Bakarski zaljev, ali Bogu hvala, eko projekt je pri kraju, tako da more bi se trebalo očistiti jako brzo prirodnim procesom i na sreću ugašena je tvornica Jugovinil koja je bila jedan od najvećih zagađivača na Jadranu, polivinil klorid, vinil monomer i tako, ali nama sad visi mač nad glavom, a to je cementna industrija koja želi kao gorivo koristiti prerađeni komunalni otpad i to koji Hrvatska uopće ne proizvodi. Dakle, europsko uvozno smeće bi se trebalo ložiti u cementari. Kakva je budućnost Kaštela? Turisti sve više dolaze u Kaštela. Zadnjih godina uglavnom znali bi zalutati u Kaštela, ali izgleda stvarno sve više dolaze u organiziranim putovanjima. A kao i što je slučaj u cijeloj ostaloj Dalmaciji, stare jezgre se uglavnom rasprodaju i to strancima. Kaštela su jedan od malo gradova u Hrvatskoj u kojima natalitet ne opada. Dapače, imali smo prošle godine, čini mi se, oko 200 ljudi novih prirasta stanovništva. Pripremili Robert Knjaz i prijatelji.